Kao sljedeći predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović izražava spremnost da da prioritet rješavanju svih pitanja koja su uslov za pozitivan pomak Bosne i Hercegovine u procesu pristupanja, ali i produbljivanju odnosa unutar BiH. U naredna dva dana, kako najavljuje Čović, razgovarat će sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom na temu uvijek aktualne odluke o raspisivanju referenduma o sudu i tužilaštvu koju je parlament Srpske sinoć usvojio. Bitno je da pokušamo iskoristiti sve ove modalitete suradnje i sve dobre odnose gdje i god imamo unutar Bosne i Hercegovine kako bi nestalo sve ono što nas dijeli, a da nekako uvežemo sve ono što nas može spojiti. Ja sam uvjeren da ja ne želim komentirati, odluka je donešena u parlamentu Republike Srpske, ali vjerujem da možemo puno toga uraditi, da ona nema nikakve posljedice za razvoj odnosa u Bosni i Hercegovini. I to je neka moj zadatak. Čović je danas u Briselu sa Evropskim komesarom za politiku susjedstva i pregovore o proširenju Johannesom Hanom razgovarao i o aktualnoj situaciji u Bosni i Hercegovini u kontekstu njene integracije u Evropsku uniju. Ja sam ga informirao onome što je naš plan kada je u pitanju naš evropski put. Prije svega želimo u narednih nekoliko dana riješiti pitanje koordinacijskog mehanizma o kojem već dugo razgovaramo, ali paralelno s tim da riješimo i pitanje ove agende. Jednostavno programa reformi koji također pokušavamo već jedno vrijeme napraviti jedan kompromis na svim razinama u Bosni i Hercegovini. Informirao sam ga da će ovih dana razgovarati sa svim predsjednicima političkih stranaka na tu temu, jasnog opredjeljenja, da pratimo ono što žele građani Bosne i Hercegovine, jer procjena je da više od 80% žitelja Bosne i Hercegovine žele evropski put i da se onda opredjelimo za njega i da nemamo pozicije i opozicije kad je u pitanju Europska unija i naš pristupni put Evropskoj uniji. Johannes Hahn je potvrdio opredjeljenost Evropske unije da i dalje podržava Bosnu i Hercegovinu u nastavku približavanja članstvu, ali podsjetio i na obaveze koje u ovom smislu moraju biti ispunjene. Čović i Hahn izrazili su uvjerenost u nastavak i intenziviranje integracionih aktivnosti u Bosni i Hercegovini, te naglasili da treba iskoristiti naredni period za preduzimanje konkretnih reformskih koraka koji vode evropskoj budućnosti Bosne i Hercegovine.